Sutra ujutru vedro ili sa malom do umjerenom oblačnošću, jedino na istoku promjenjivo oblačno. Tokom dana sunčano uz malu do umjerenu oblačnost koja će biti viša u centralnom planinskom pojasu. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 23 do 28 stepeni, sutra stepen viša od 24 do 29. U ponedeljak ujutru i prije podne sunčano i sa sunčanim intervalima uz malu do umjerenu oblačnost te svježe. Tokom dana sunčano i sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 24 do 29 stepeni. U utorak 11. septembra ujutru svježe, u planinama prohladno. Tokom dana sunčano, temperatura u blagom porastu iznosit će od 25 do 30 stepeni. U srijedu jutro svježe, prije podne i tokom dana sunčano sa malom do umjerenom dnevnom oblačnošću. Najviša dnevna temperatura vazduha od 26 do 31 stepen.